Dušan Jevrić, novi je trener Železničara, novi šef stručnog štaba predstavljen je u prostorijama kluba. Jevrić je najavio da će nakon najuspešnije sezone u istoriji kluba probati sa pančevačkim klubom da napravi i korak više. Ono što želimo u nastavku sezone i u narednom periodu jeste da naša ekipa uradi nešto više od ovog rezultata koji je ostvaren u minulom periodu i jednostavno ja sam čovjek i želim to od starta da naglasim da ne želimo da se krijemo iza nekih naših ambicija. Mi apsolutno želimo jasno da kažemo i na početku i od danas da mi u ovoj sezoni imamo najviše ambicije što se tiče fudbalskog kluba. Želimo da napravimo jednu dobru organizaciju, da na svim nivoima, posebno u tom igračkom dijelu, stručnom naravno, i ovaj klub se dokazao već upravo kluba i ljudi koji vode klub pokazali su da imaju znanje i kvalitete i moći da svi zajedno u ovom šampionatu probamo da dostignemo još veći cilj i zašto ne reći već sad tražimo da u sljedećem šampionatu napadnemo sam vrh tabeli. Dušan Jevrić je istakao da će se truditi da novim pojačanjima pojača konkurenciju u igračkom kadru. Što se tiče igračkog kadra, ja sam imao prilike da dva puta gledam uživo u našu ekipu. Vidio sam tu izuzetno dobrih igrača, dobrih stvari. Naravno, ambicije kluba i ono što mi želimo zahtijeva da u određenom dijelu naravno gajimo tu neku pozitivnu, dobru priču koju imamo i naravno da moramo svakako raditi da tu konkurenciju igračku pojačamo, da je dovedemo na nivo onih ambicija koje mi imamo u ovom šampionatu. Predsjednik Železničara Zoran Unković ističe da se klub odlučio da angažuje Dušana Jevrića kako bi klub napravio taj korak više i u sljedećoj sezoni napao sam vrh tabele. U fudbalskim krugovima dobro poznato ime, iskusan stručnjak i mislim da je on upravo ono što nam je falilo, da napravimo korak više. A sada u ovom momentu kada smo dobili i povjerenje grada i mislim kada smo pokazali da ove odlične rezultate u proteklom periodu, mislim da možemo da imamo i neke više ambicije i tu je Dušan, mislim, ona karika koja je falila da sam klub izdignemo na još viši nivo i da pokušamo nešto više u daljem takmičenju. Što se tiče samog daljeg, kad će početi pripreme, o svemu tome ja mislim da je najbolje Dušan da kaže šta i kako je planirao. Mi ćemo narednih nedelju dana da kompletiramo zajednički stručni štab. Tu negde smo otprilike i pri kraju negde kompletiranja njega. I već danas i sutra krećemo u pojačanja. Tačno znamo, on je upoznat sa igračkim kadrom. Mislim da znamo šta nam je potrebno, na kojim pozicijama su nam potrebna pojačanja i sad ćemo ići u tom smeru malo intenzivnije i verujem da ćemo uspjeti da privolimo kvalitetne igrače i prvenstveno dobre ljude da dođu u naš klub. Pre dolaska u pančevačkog srpskog ligaša Dušan Jevrić trenirao je Radnički iz svog rodnog Berana, Vršac i Igalo. Bazične pripreme u Pančevu fudbaleri Železničara počeće 8. jula. Drugi deo priprema, kada bi ekipa trebalo da otputuje, planiran je posle 20. jula.